Grad Pirot uz podršku kabineta ministra za ravnomerni regionalni razvoj realizuje projekat Podsticaj preduzetništvu kroz ekonomsko osnaživanje žena u lokalnoj zajednici. U cilju ekonomskog osnaživanja žena u Pirotu, bespovratna sredstva odobrena su za 24 preduzetnice. Iznos subvencija je od 150 do 250 hiljada dinara. Već 5 godina sam u preduzetničkim vodama. Prvi put sam po ovom javnom pozivu za grant žensko preduzetništvo i posebno mi je drago što sam dobila, jer sam jedina i prva žena preduzetnica koja je na porodiljskom odsustvu ovdje u Pirotu. Grant ću iskoristiti za nabavku opreme koja mi je preko potrebna, za neke miksere koji su profesionalni i za šporet. Koliki je iznos? 235.000 i jedno 20% je mog učešća dodatno. Ovo znači i upošljavanje novih radnika. Trenutno imamo 8 radnika koji su svi prijavljeni, za koje izdvajam plate, doprinose, sanitarne knjižice i planiram još jedno 2 radnika da uposlim zahvaljujući ovoj opremi. Do sada nisam koristila ovakve javne pozive za dodelu bespovratnih sredstava, ali sam koristila obuke i promocije kroz različite programe koje je organizovao grad. Po ovom javnom pozivu konkurisala sam za bespovratne subvencije u iznosu od 180 hiljada dinara uz dodatno učešće naše male radionice do onih punih 200 hiljada dinara. Sredstva ćemo iskoristiti za nabavku repromaterijala, što će omogućiti da proširimo asortiman u izradi suvenira koje radimo sa akcentom na one koje radimo sa šarom pirotskog ćilima i s druge strane omogućit će da odgovorimo na povećanu tražnju za već postojećim suvenirima. Ono što bih dodala, koristeći da kažemo ovaj celokupni program, opredelili smo se za dobavljače koje su takođe žene, koleginice preduzetnice. Salon postoji već 15 godina, konkurisala sam za obnovu interijera u salonu, to je opreme. Šta ćete nabaviti od opreme? Barbersku stolicu koju već dugo gledam, to je dve barberske stolice, šamponjere nove koje postoje već došle do kraja i stolice. Taman, to toliko dođe. Koliki je iznos granta koji ste dobili? 250.000. Za mene ovo znači poboljšanje rada u salonu, znači kvaliteta, usluga i zapošljavanje novih lica. Ovo je druga godina da grad Pirot realizuje ovu vrstu podrške ženskom preduzetništvu. Konkurs je raspisan nakon nove godine i za svega nekoliko dana uspeli smo da sprovedemo ogromnu proceduru od pregledavanja velikog broja zahteva, bilo ih je 57, donošenje odluke pa evo do danas, do samog čina uručenja ugovora. Ova mera je jako popularna među ženama, preduzetnički duh se u Pirotu iz godine u godinu sve više budi, a žene u toj priči sve više imaju učešća, tako da sam ja zadovoljan sa ovim odzivom i nastojat ćemo da u narednim godinama sa što više para podržavamo upravo ovakve projekte. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić najavio je i nove konkurse na koje mogu da se jave preduzetnice, iako su već koristile neke od subvencija. Vasić je posebno istakao saradnju sa nemačkom organizacijom HELP. Ubrzo ćemo u martu objaviti konkurs za subvencionisane kredite za privredu. Ovaj konkurs ima dosta veliko interesovanje. Biće odvojeno 3 miliona dinara. Kao što znate, subvencionišemo kamate za kredite koje se podižu za osnovna sredstva, za obrtna sredstva. U martu ćemo ponovo raspisati konkurs za grantove sa HELP-om. Budžet će ovog puta biti 30.000 eura. Da podsjetim da je ovo 17. put, da smo 2005. godine počeli sa HELP-om i da ima već preko 500 i više podržanih aktivnosti. Onda ćemo u aprilu raspisati konkurs za javne radove, što je takođe već uobičajeni konkurs. Izdvojit ćemo 6 miliona dinara. Takođe u aprilu konkurs za stručnu praksu. Budžet koji je predviđen za ovu meru ove godine je 7 miliona dinara, a onda idu obuke na radnom mestu, odnosno karijerno vođenje i savjetovanje, gde je budžet 2 miliona dinara. Onda konkurs za samozapošljavanje, gde je budžet 9,9, odnosno skoro 10 miliona dinara. Posle toga u augustu nas očekuje subvencija za umetničke i stare zanate. Projekat za podršku ženskom preduzetništvu vredan je 5 miliona dinara, od kojih su Kabinet ministra za ravnomerni regionalni razvoj, grad Pirot, izdvojili po polovinu sredstava.